Poštovani gledaoci, dobra večer. Ukratko, najave tema večerašnjeg dnevnika. O slučaju Šantić danas 4 svjedoka. Povećanje plata zdravstvenim radnicima u Unsko-sanskom kantonu. Zdravstveni radnici u Unsko-sanskom kantonu su obeštećeni iz godine u godinu od 20 do 25% svojih materijalnih primanja. Međutim, ovog momenta bi nismo mogli više izvući. Sindikat policije najavio mirne proteste. Mi smo pozvali kako resornog ministra, premijera i ministra financija da odmah, bez odlaganja, sjedemo i pokušamo ovaj problem prevazići, da se vratimo na visinu plate koju su policijski službenici imali prije ovog umanjenja, međutim, nemamo razumijevanja. Nastavljen je glavni pretres na kantonalnom sudu u Bihaću u predmetu kako u optužnici kantonalnog tužilaštva stoji svirepog ubistva generala HVO-a regije Bihać Vlade Šantića. Svjedočili su Šantićevi sin Duje i supruga Jagoda, Zehida Šunj, koja je u noći sa 8. na 9. mart 1995. godine prisustvovala proslavi Dana žena u hotelu Sedra, te Sefer Halilović, kojem su, navodno, Ramiz Ružnić i Ramiz Bajramović htjeli prodati automobil generala Šantića. Dva svjedoka, iako nekoliko puta pozivani, nisu došli jer nisu pronađeni na kućnim adresama, zbog čega im poziv na svjedočenje nije ni uručen. Zehida Šunj je sjedila za istim stolom 1995. godine gdje je i Hamdi Abdić Tigar, general Atif Dudaković, kojima se kasnije pridružio i general Vlado Šantić. Na pitanje o čemu su oni razgovarali, Šunj nije mogla odgovoriti jer je, kako tvrdi, muzika bila glasna, a ona je pažnju usmjerila na svog tadašnjeg partnera. Njeno današnje svjedočenje bilo je u znaku prisjećanja na strah kojeg je preživjela u noći sa 8. na 9. mart 1995. U momentu ja sam se pokrenula, vidio sam jednog u visoko pečit mitraljez. Ja sam se pokrenula, a se je bio pored mene. Ja sam se pokrenula, već šta je to bilo? Prvi, vodigar. Ja, ukazi? Neki mladić. Ja sam onda rekao, što da dogodi, šta je uradio? On je dobar čovjek. Ja sam se uplašila, imala sam mantil neki bijeli koji sam preko glavi prebacila i od stola sam bila pao sada, to nije prošlo. Ja še, ne postranem, mislim, ja sam sad živio u šok. Šunj je dodala da nikog od danas prisutnih šestoro optuženih u sudnici kantonalnog suda u Bihaću ne prepoznaje. Svjedočili su Dervišević Sefer, te Jagoda i Duje Šantić. Ono što je prisutne u sudnici iznenadilo jeste rukovanje Duje Šantića sa prvoosumnjičenim. Svjedočenje Duje Šantića bilo je prekidano advokatskim prigovorima jer je on u trenutku kada je njegov otac Vlado ubijen bio u Zagrebu te nije bio neposredni očevidac događaja. Ipak na traženje tužioca Amira Midžića dopušteno mu je da kaže ono što je saznao tokom istrage i što su mu, tvrdi, rekli u Federalnoj upravi policije. Mislim da više manje sve se zna, možda je bila pored kuće, udara, tortura, mislim da ljudi ovi znaju tu, izuze možda, Andrije, nisam siguran, fali još jedna osoba, glavna koja se ne sudi, Ati Budaković, odredene poslije u jutarnjim satima u vojnu policiju, u radu kad satima je ubijen. Sa druge strane, supruga generala Šantića Jagoda je rekla da nikog ne optužuje, te da sve što zna o ubistvu supruga je saznala iz novina. Različite iskaze u istrazi i tokom današnjeg ročišta dao je Sefer Dervišević, tako tvrdi tužilac. Njemu su prema optužbi Ramiz Bajramović i Ramiz Ružnić u rano jutro 9. marta 1995. došli kako bi ovaj prodao Mercedes koji je navodno pripadao generalu Šantiću. Ono što se odbrane i tužilaštvo ne slažu jeste vrijeme u koje su dvojica optuženih došli na vrata Derviševića. Ja ne mogu reći, nisam od sata, ali je bilo tih dole negdje možda pola pet, ja ne mogu sad reći tako. Pa je bilo prije toliko godina, možda sam da.
Optužnicu za svirepo ubistvo Vlade Šantića tužilaštvo USK je podiglo 27. aprila 2018. Prvo optuženi je Hamdi Abdić Tigara, su počinitelji su Dedo Karabegović, Jasmir Topal, Ramiz Ružnić, Indijan Alibegović, Enver Keranović i Ramiz Bajramović, koji je nedavno preminuo, te je postupak protiv njega obustavljen. Sljedeće ročište, kada će biti ispitana vještak biološke struke Elmira Karahasanović, zakazano je za 14. januar naredne godine. Na službenoj stranici kantonalnog tužilaštva Unsko-sanskog kantona objavljena je informacija da je Općinski sud u Bihaću potvrdio optužnicu kantonalnog tužilaštva protiv Abida Topića, Emira Mujadžića i Ismeta Hadži Muratovića zbog postojanja osnovane sumnje da su počinili krivično djelo porezna utaja. Optuženi Topić se tereti da je u svojstvu predsjednika Udruženja nogometnog kluba Jedinstvo Bihać u vremenskom periodu od 1.1.2017. godine do 16.6.2017. godine igračima, trenerima i ostalom osoblju nogometnog kluba Jedinstvo isplaćivao iz blagajne i sa bankovnih računa nogometnog kluba Jedinstvo Bihać novčane iznose po različitim osnovama, bez da je na te pojedinačne isplate obračunavao i prijavljivao porez i doprinose, na koji način je izbjegao platiti porezne obaveze i doprinose socijalnog osiguranja u ukupnom iznosu od nešto više od 12.000 maraka. Emir Mujadžić se tereti da je kao predsjednik nogometnog kluba Jedinstvo u periodu od 17.6.2017. godine do 4.7.2018. također kao i optuženi Topić igračima, trenerima i ostalom osoblju Jedinstva isplaćivao novčane iznose iz blagajne i sa bankovnih računa Jedinstvo Bihać po različitim osnovama, na koji način je izbjegao plaćanje poreznih dadžbina kao i doprinose za socijalno osiguranje u ukupnom iznosu od 25.300 maraka. Dok se Ismet Hadži Muratović tereti da je od 5.7.2018. godine do 5.3.2019. godine postupajući kao predsjednik nogometnog kluba Jedinstvo Bihać, djelujući na isti način kao i optuženi Topić i Mujadžić, nastavio s isplatama novčanih iznosa po različitim osnovama iz blagajne i sa bankovnih računa nogometnog kluba Jedinstvo, igračima, trenerima i ostalom osoblju, bez da je na te novčane iznose obračunavao, prijavio i platio porezna davanja, čime je izbjegao platiti porez obaveze i doprinose za socijalno osiguranje u ukupnom iznosu od skoro 12.000 maraka. Od 1. januara 2022. godine svi zdravstveni radnici u Unsko-sanskom kantonu trebali bi dobiti povećanje koeficijenata za 0,3%. Zaključeno je to danas na sastanku održanom između pregovaračkog tima vlade, predstavnika sindikata doktora medicine i stomatologije Unsko-sanskog kantona i nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu. Pregovorima su zadovoljni i jedni i drugi, a u resornom ministarstvu kažu da je najvažnije da se usvoji finansijski plan kantonalnog zavoda zdravstvenog osiguranja kako bi se mogao ispoštovati novi kolektivni ugovor i kako ne bi došlo do blokade rada zdravstvenih ustanova na području kantona. Usvojeni su skoro svi zahtjevi koje su predstavnici strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije Unsko-sanskog kantona i nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu uputili prema kantonalnom ministarstvu zdravstva. Novim kolektivnim ugovorom trebalo bi doći do povećanja koeficijenata svim zdravstvenim radnicima. Prije svega odnosi na povećanje cijene vrijednosti koeficijenta složenosti poslova koji bi se povećao linearno 0,3 za sve zaposlene u zdravstvu i ne bi došlo do promjene satnice, niti bi došlo do nekih bitnijih drugih promjena u financijskim stavkama. Drugi dijelovi kolektivnog ugovora koji se tiču ljekarskog sindikata odnose se na neke nematerijalna prava za koja smo mi tražili koja ćemo najvjerojatnije dobiti, što mi je posebno zadovoljstvo. Bilo je tu još nekih izmjena članova, dijela članova, međutim ništa posebno se nije promijenilo u odnosu na ranije. Definisali smo procente na dežurstva, rad ovih ljekarskih komora i komora medicinskih tehničara. Naravno, bilo je zahtjeva od strane sindikata vezano za odvojen život, ljude, doktore koji su na specijalizacijama i drugim edukacijama, i u tom dijelu smo im izašli u susret, kazali smo i to smo na kraju i to ćemo i kolektivni ugovor ugraditi, da se moraju ljekari koji idu na specijalizacije, da im se moraju priznati stvarni troškovi koji oni imaju tokom boravka
na klinikama tamo za vreme specijalizacije. Na novinarsko pitanje da li će novim kolektivnim ugovorom doći do povećanja toplog obroka koji sada iznosi 8 maraka, Rekić kaže. Mi znamo da je prosječna plata u federaciji porasla, tako da će morati doći u vrlo kratkom roku i do korekcije iznosa toplog obroka. S pregovorima su donekle zadovoljni i predstavnici Nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu Unsko-sanskog kantona. Ono čime nisu su materijalna prava radnika. Zdravstveni radnici Unsko-sanskog kantona su obeštećeni iz godine u godinu od 20 do 25% svojih materijalnih primanja. Međutim, ovog momenta mi nismo mogli više izvući, nego znači jednostavno taj koeficijent složenosti poslova 0,3 i to je maksimum 1. Žao mi što nismo mogli pomjeriti satnicu sa 2,35 na 2,50, jer to bi iznosilo još 6% dodatnih sredstava za vladu i zavod Unsko-sanskog kantona. Prijedlog kolektivnog ugovora biće prezentiran u četvrtak na sjednici vlade, a trebao bi se primjenjivati od 1. januara sljedeće godine. Oba sindikata su danas istakla da su tokom pregovora imali bezrezervnu podršku kantonalnog premijera i vlade Unsko-sanskog kantona. A dok su na jednoj strani povećanja, sindikat policije Unsko-sanskog kantona danas je na održanoj konferenciji za medije najavio mirne proteste za 28. decembar. Razlog je smanjenje plata policijskim službenicima za 10%, što iznosi oko 80 konvertibilnih maraka. Potez je to Ministarstva financija Unsko-sanskog kantona koje se, kako nam je kazano u sindikatu, ogradilo odredbama potpisanog kolektivnog ugovora. U sindikatu se pitaju zašto to nisu učinili prije 13 mjeseci kada je počelo provođenje kolektivnog ugovora, već su se na smanjenje plaća odlučili prije mjesec i po dana u vrijeme kada su troškovi života enormno porasli. Svima je jasno da može doći do određenih grešaka, ali greške se pojavaju onog momenta kad započne primjena, a ne nakon skoro godinu i po dana. Mi smo pozvali kako resornog ministra, premijera i ministra financija da odmah, bez odlaganja, sjedemo i pokušamo ovaj problem prevazići, da se vratimo na visinu plate koju su policijski službenici imali prije ovog umanjenja. Međutim, nemamo razumijevanja od strane ministra financija, evo i premijer, znači izbjegava sastanak s nama. Od prvog kolektivnog ugovora pa do ovoga zadnjeg, ova odredba na koju se on poziva je ista. Znači, ako će tražiti se odgovornost nečija, onda treba da se traži odgovornost ono sad godinama, jer svi oni koji prate propise bi trebali biti upućeni šta piše tu u tom kolektivnom ugovoru i da se prema odredbama kolektivnog ugovora trebaju i ponašati i davati prava ljudima koji su stekli ta prava upravo tim kolektivnim ugovorom. Isto tako navode da su aktuelnim kolektivnim ugovorom izgubili mnoga prava, a u federaciji su i dalje među zadnjima kada je osnovica plaće u pitanju. Tako, na primjer, u Zeničko-Dobojskom kantonu osnovica plaća policijskih službenika iznosi 330, u Sarajevskom kantonu imaju zahtjeve za 400, a u Unsko-sanskom kantonu je svega 295 maraka. Dodaju da su prošle godine uočili greške kod obračuna plaća na minuli rad i to još od 2012. zbog čega su novčano i tekako oštećeni. Smatraju da i za ovaj propust neko mora odgovarati, a grešku ispraviti ili bi mogli iskoristiti mogućnost tužbi. Mislim da stepen i postupak traženja odgovornosti i provođenja, kad su u pitanju ljudi koji provode tamo propise i utvrđuju visinu plate, da je vrijeme znači da neko od njih odgovara za ovakve stvari, a ne da se neprestano lomi preko naših leđa nečiji nerad ili nečija samovolja. Ne uzimajući u obzir opremu i objekte u koje se 15 godina nije ulagalo ništa, u sindikatu se osvrću na čitav skup nerješenih problema. Tako još nisu počeli ostvarivati 2018. godine utvrđena prava po pitanju posebnog staža koji se računa kao staž osiguranja. Doduše, ovaj problem treba se rješavati na federalnom nivou, jer penziono-invalidsko osiguranje nije stvorilo mogućnost prijave M4 obrasca. Po posljednjem kolektivnom ugovoru znatno su smanjene naknade za otpremnine i umrline, a u zadnjih nekoliko mjeseci, umjesto obračuna od 1%, topli obrok se isplaćuje u visini od 9 maraka.
Najviše ih iritira činjenica da su se na njihove pozive za održavanje sastanaka sa predstavnicima vlade i ministarstva financija svi oglušili, te da od njih nije traženo čak ni mišljenje po pitanju kreiranja nacrta budžeta za 2022. godinu. Stoga tvrde da će mirni protesti biti samo upozorenje vlastima, a ukoliko se i dalje ništa ne promijeni, primijenit će rigoroznije mjere, odnosno generalni štrajk. Desetine hiljada radnika u stotinama privrednih društava širom Federacije Bosne i Hercegovine obustavili su danas rad na pola sata u okviru štrajka upozorenja kojeg je organiziralo Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Štrajk je organiziran povodom ugovora o snabdijevanju električnom energijom koje su privredna društva dobila od elektroprivreda u Federaciji Bosne i Hercegovine, a u kojima se cijena električne energije za privredu povećava od 150, za neke kompanije i do 350%. Ovakva povećanja ugrožavaju egzistenciju privrednih subjekata, te uveliko nagovještavaju i veliki broj otkaza radnicima. A u Unsko-sanskom kantonu ne postoji bilo kakav vid organiziranja potrošača. U razvijenim evropskim zemljama ovakve organizacije i klubovi imaju važnu ulogu u smislu zaštite prava potrošača. Svoje žalbe, ukoliko smatraju da su im narušena potrošačka prava, krajišnici mogu prijaviti udruženjima koja egzistiraju u drugim kantonima. Stoga je iz ovih udruženja krenula inicijativa da i na području našeg kantona uskoro zaživi jedna ovakva organizacija. Svaki građanin potrošač očekuje bogatu i kvalitetnu ponudu te vrijednosti za svoj novac. Očekuje i tačne informacije o onome što kupuje, ali sigurnost da su njegova potrošačka prava zaštićena. Ukoliko su međutim ugrožena, neophodno je da postoje mehanizmi zaštite koji se između ostalog ogledaju i u postojanju organizacija poput udruženja kojima se potrošači mogu obratiti. U drugim kantonima poput Tuzlanskog i Posavskog organizacije egzistiraju dugi niz godina. Javljaju se potrošači u problemima sa bankama, potrošači se javljaju u problemima telefona. Sada je aktuelno trgovina online, kupovina, platite, ne dobijete, na slici jedan proizvod dobijete, kad dobijete u kutiji, on je drugi itd. itd. Potrošači u Unsko-sanskom kantonu nemaju ovu mogućnost. Za bilo koji vid pritužbe na uočene nepravilnosti i propuste primorani su javljati se udruženjima u drugim kantonima. Stoga su predstavnici ovih udruženja inicirali da krajišnici formiraju svoje predstavništvo za zaštitu prava potrošača. U tome su im, kažu, spremni pružiti stručnu pomoć, a neće izostati ni financijska Federalnog ministarstva trgovine. Sve je to poznato po zakonu, udruženjima i fondacijama, tu nije nikakav problem da se uradi. Mislim da ćemo imati podršku i administracije kantonalne, tako da nadam se da će ovaj skup proći, da će biti interesantan i da ćemo imati, znači, tu jednu inicijativnu grupu. Prezentaciji koja je imala za cilj ukazati na ulogu potrošača i njihovu zaštitu prisustovali su predstavnici ovdašnji različiti udruženja iz kojeg bi trebala krenuti inicijativa o formiranju Bihačkog udruženja potrošača. Podršku tome dala je gradska uprava. Sasvim sigurno da evo sa klubom potrošača već u narednoj godini i narednom periodu možemo osmisliti slične ili ovakve akcije koje za cilj imaju podizanje svijesti svih kupaca da kupuju prije svega kvalitetnu robu, da znaju porijeklo te robe, da znaju cijenu te robe i da naravno za istu robu dobiju fiskalni račun. Prava potrošača i njihov angažman može se posmatrati kao najšira građanska platforma. Stoga učesnici skupa u Bihaću nadaju se da će potrošački aktivizam uskoro i ovdje zaživjeti. U nastavku dnevnika donosimo informacije o epidemiološkoj situaciji u zemlji i kantonu. U protekla 24 sata u Unsko-sanskom kantonu testirano je 169 uzoraka, a novo zaraženo je 31 osoba. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice u Bihaću hospitalizirano je 48 pacijenata. Od toga 13 ih je na intenzivnoj njezi. Registrirana su i dva smrtna slučaja. U istom periodu na području države registrirano je 488 zaraženih osoba koronavirusom. Prijavljeno je i 25 smrtnih slučajeva povezanih sa infekcijom COVID-19.
Unatoč hladnom vremenu, zimska priča u Bihaću konačno donosi bar malo odmor od problema i negativnih informacija. Naša ekipa, kolege Kenan Kečanović i Ekrem Halilagić, donose nam dio atmosfere pred prvi koncert u ovogodišnjem izdanju. Kenane, dobro večer. Dobro večer, Azra, tebi, dobro večer svim našim gledaocima. Kao što si najavila, tu smo u Bihać Winter Parku, uživamo u svoj ponudi ovdje, gastronomska, ugostiteljska, i naravno moramo kazati da je upravo zimska priča počela 13. decembra. Naravno, večeras nas očekuje prvi muzički koncert, odnosno prvi muzički nastup Faruka Pečenkovića i Hamdije Šehića. To je ujedno i povod da razgovaramo sa jednim od organizatora večerašnjeg događaja, ali i direktoricom kulturnog centra u Bihaću. Riječ je svakako o Erni Begatović. Gospođo Begatović, dobro vam večer i hvala što ste izdvojili svoje vrijeme za naš program. Dobro večer, Keno, vama, dobro večer svim gledaocima kantonalne televizije i dobrodošli u Winter Park u Bihaću. Evo, peta po redu novogodišnja manifestacija u organizaciji turističke zajednice Bihać, ali i drugi institucija, obiluje mnogim dešavanjima. Možete li nam kazati nešto više o događajima koji su bili, ali koji nas čekaju u narednom periodu? Dakle, ovako, evo, mi smo krenuli u ponedjeljak, dakle 13. decembra, trajemo do 1. januara, od večeras kreću uživo svirke sa gradskog trga iz Winter Parka. Ove godine mi smo uključili kako bihaćke bendove, tako i bendove koji dolaze sa strane. Uključili smo ekipe najboljih bendova iz cijele Bosne i Hercegovine i ponosni smo na program koji smo ponudili našim građanima. Riječ je o urbanoj muzici, jer je ovo urbana gradska priča. Pored koncerata obezbijedili smo našim građanima i tri predstave. Dvije se dešavaju u sklopu malog festivala teatra koji se zove Bihaćka ovsenska kulisa, na kojoj će gostovati dvije predstave. Jedna je već gostovala u ovaj utorak, riječ je o Zijahu Sokoloviću, a druga nam dolazi iz Zenice u utorak u 19.30 u Kulturnom centru. Gledat ćemo predstavu Studio teatra iz Zenice, jedno od najvećih dijela bosansko-hercegovačke, a i balkanske književnosti, Meše Selimovića, Derviš i smrt. Ekipa koja dolazi iz sjajna, izbilja smo sretni da smo evo nekako napravili repertuarsku politiku da je takva, da imamo i teatarske predstave. Ono što je također interesantno, u našem programu vodili smo računa da uključimo i najmlađe sugrađane. Zbog toga je tu naše klizalište koje svake godine organizira Dvorana Luke, a imamo i jednu dječju predstavu i zapravo doček nove godine ovdje u Winter Parku na našoj pozornici, a učesnici su glumci amateri iz Teatra mladih Bihać. Tu će biti Deda Mraz, još mnogo iznenađenja. Ovom prilikom evo ja pozivam sve mališane i sve roditelje da dovedu svoju dječicu 31. decembra ovdje u Winter Parku u 11 sati. Za novogodišnju noć očekuje nas zaista veliki spektakl. Mlada regionalna zvijezda Džejla Ramović u Bihaću. Kakva su očekivanja? Pa dakle, mi smo ponosni i počastvovani nekako da je Džejla došla u Bihać. Bihać je grad koji je oduvijek dočekivao na otvorenom novu godinu. Zadnjih godina i zbog pandemije i zbog možda nekih drugih problema nismo imali tako velika imena na gradskom trgu kada je novogodišnja noć u pitanju. Ove godine je to Džejla Ramović, jedna prekrasna, mlada, talentovana dama, Bosanka i Hercegovka, koja pjeva urbanu muziku, i ponosni smo da je tu. I nekako, kako sad smo izbacili tu informaciju da Džejla gostuje, svjedoci smo i svakodnevno nam prilaze mladi ljudi koji se raduju dolasku Džejle, i nekako to jeste bila naša ciljana skupina, da te mlade ljude dovedemo na gradski trg i da i njima ponudimo neku vrstu zabave. Spomenuli ste pandemiju koronavirusa. Evo, jedno od pitanja koje se sigurno nameće, da li ste uspjeli organizirati sve u skladu sa epidemiološkim mjerama? Naravno, mi plivamo u datim okolnostima. Morali smo da se prilagodimo, morali smo da poštujemo sve higijensko-epidemiološke mjere. Naravno da je sve po svim propisima kako nam nalaže krizni štab. Bilo je teško i bilo je malo klizavo kad smo trebali uopće da odlučimo da li da krenemo u ovakvu priču, jer je bilo riječi o pooštravanju mjera.
mera, no međutim, evo, uspeli smo sve da realizujemo sve što nam je zapravo zadalo Ministarstvo zdravstva, odnosno krizni štab. Za kraj pitanje, teška je situacija zaista svuda oko nas izazvana različitim dešavanjima. Kako su zapravo građani reagirali na konačno nešto pozitivno u gradu? Prema njihovim reakcijama, da li je ovakav događaj zapravo pun pogodak? Ja vjerujem da jeste. Zapravo, nije samo da ja vjerujem, nego količina ljudi koji se ovdje nalaze, evo vidjeli ste malo prije kadrove sa klizališta, bihaće na nogama i bihaće u Winter Parku. Ovdje ne govorimo u principu ni o Bišanima, ovdje ima dosta ljudi koji su došli iz ostalih gradova Unsko-sanskog kantona, što potvrđuje da Bihać jeste i ostaje administrativni kulturni centar Unsko-sanskog kantona i da smo primjer svim ostalima općinama i gradovima. Odziv je veliki, kućice su stalno zauzete, svi stolovi. Ljudi su izašli i ovo su zaslužili, zaista su ovo zaslužili nakon ove dvije godine, nakon ove dvije teške godine pandemije koja je zavladala svijetom i ovo su stvari koje je zapravo dužnost i kulturnog centra i grada Bihaća i turističke zajednice bila da naprave. Ja moram da kažem da mi bez naših prijatelja i partnera i sponzora kojim ovom prilikom neću spominjati, jel ipak nije red, ali je ovo priča i društava koje su se uključile i firmi koji su dali svoj doprinos, novčani doprinos. Ovo je jedna bihačka priča, ovo nije samo priča kulturnog centra, turističke zajednice grada Bihaća. Ovo je priča privrednika, obrtnika grada Bihaća. I ponosni smo na to. Gospođo Begatović, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i puno sreće u narednom periodu. Hvala vama za svu podršku koju pružate kroz sve ove godine. Nema na čemu. A za ako nema više pitanja, toliko od kolege Ekrema Halilagića i mene. Hvala Kenane, nema pitanja. Svakako mi ćemo, evo kao što je Jerna kazala, i dalje kao medijska kuća sigurno i u narednim danima biti dio ove zimske priče. Nastavljamo pozitivno. Sjajna bosansko-hercegovačka plivačica Lana Pudar nastupila je u finalu svjetskog prvenstva u malim bazenima u Abu Dhabiju i u disciplini 200 metara delfin zauzela treću poziciju i osvojila historijsku bronzu. Bosansko-hercegovačka plivačica je nastupila u finalu kao najmlađa takmičarka i startala je u stazi broj 6. Pudar je zabilježila vrijeme od 2 minute 4 sekunde i 88 stotinki, što je bilo dovoljno za veliki uspjeh i historijsku bronzu na smotri najboljih plivačica svijeta u malim bazenima. Sa svjetskim uspjehom završavamo večerašnji dnevnik. Hvala za pažnju i ugodan vikend.